zemlje. Evo sad ću ovo još malo. Kad bi svirali godine sirotinski za ove kolde, ću ljudi, ja šekla, znam da neće gleda se, znam ko ti je jedan set. Sviraju tri korne pedala. Šta ne sviraju? Tri korne pedala. Dobro, da se ne ubijemo. Sviraju su doperu. Aj, jem. Kako da ne sviraju? Nisu sviraju. Thank you.